Doskorašnji student Univerziteta Južna Alabama Charles Manning novo je pojačanje metalca, košarkaš koji pokriva pozicije beka i krila, posljednji je novalija valjevskog kluba, čije rukovodstvo polako kompletira ekipu pred početak priprema, odnosno start nove sezone u košarkaškoj ligi Srbije. Nema dileme da će igraču rođenom 1998. godine biti potrebno vreme za prilagođavanje na evropsku košarku, naročito tako se zna da mu je metalac prvi angažman van Sjedinjenih Američkih Država. U posljednjoj sezoni na koleđu prosječno je beležio 15,4 poena i 3,6 asistencija, a pored dobre igre u oba pravca odlikuje ga ogroman raspon ruku i atraktivni potezi koje će sigurno znati da isprati valjevska publika. Manning će se tako pridružiti Jordanu Duffyu, playmakeru koji je već ranije stigao iz slovačkog Komarna, a pored njega metalac je ovog leta angažovao i krilnog centra Marka Ilića, beka Altina Islamovića, krilo Ibrahima Durma i mladog centra Stefana Simanića. Za očekivati je da će klub do starta sezone pronaći i startnu peticu, a od ranije je poznato da će od starosedelaca dres metalca i dalje nositi Nemanja Janković, Aleksandar Teofilović, Marko Bajić i Nikola Stefanović. Pripreme valjevskog kluba za novu sezonu startuju 15. avgusta.